AFD zajedno sa IBRD-em pruža podršku Republici Srbiji i Ministarstvu zaštite životne sredine u unapređenju sistema upravljanja otpadom, kako finansijsku, tako i tehničku podršku i kroz peer-to-peer saradnju. Današnja poseta jeste nastavak jednog sjajnog studijskog putovanja u Pariz koje smo imali zajedno sa srpskom delegacijom, gde su nas dočekali predstavnici različitih francuskih kompanija koje se bave upravljanjem otpadom. Cilj današnje posete jeste razmena praktičnih iskustava sa kolegama iz Siktoma koji dolaze iz Pariza i oni su javno preduzeće za upravljanje otpadom u regionu Pariza. Kolege iz Siktoma su vrlo raspoložene da odgovore na sva pitanja i da pruže savete i da prenesu svoje iskustva iz prakse u čitavom sistemu upravljanja otpadom, kako u selekciji otpada, sakupljanju, transportu, takođe i upravljanje deponijama. Zapravo, jer je cilj našeg programa upravljanja otpadom koji kofinansiramo zajedno sa IBRD-em unapređenje čitavog sistema u 6 regionalnih centara, kako unapređenje infrastrukture, tako unapređenje nivoa usluga, čime se pospešuje kvalitet života naših građana i štite resursi i zaštita životne sredine. Trenutno je svaki od tih 6 regionalnih centara u drugom nivou razvoja. Cilj je zapravo da svaki od njih prilagodi svoj sistem upravljanja otpadom, tako da celokupan sistem od početka, od primarne selekcije pa do deponovanja, bude u skladu sa standardima Evropske unije. Tako da sva projektna dokumentacija koja je u izradi ili koja je već prethodno izrađena jeste usklađena sa standardima Evropske unije. Jedan od primjera odličnih jeste Pirot. Meni zadovoljstvo sam ponovo na ovoj deponiji jer smo bili u oktobru na jednoj misiji. Ona je izgrađena i radi u skladu sa standardima Evropske unije. Tako da sad nastavak projekta jeste da se unapredi sistem gdje je to moguće i da se otvori nova ćelija koja će također biti u skladu sa standardima Evropske unije. Znači, kompletan sistem ima za cilj da funkcioniše u skladu sa domaćom regulativom koja je usaglašena sa standardima Evropske unije.